Ja sam Lejla Trebinjac, kandidat ispred Narodne stranke Radom za boljitak za općinsko vijeće Vogošća i ujedno sam nosilac liste. Kao izabrana predstavnica u općinskom vijeću zalagat ću se za unapređenje privrednog života u Vogošći koja je u prošlom vremenu bila na zavidnom nivou, a istovremeno i za lijep i normalan život u Vogošći. Zato apeliram na građane Vogošće da daju glas Narodnoj stranci Radom za boljitak za bolje sutra. Zato slušaj srce, spasi svoje.